Dobroveče, moje ime je Jadna Ganibegović, a počinje Vjesnik. Blokada državnih institucija od strane političara iz RS-a se nastavila nepojavljivanjem na današnju 23. sjednicu predstavničkog doma državnog parlamenta. Odluke političara koje smo sami birali nas vuku u sve dublji ponor jedne od najdubljih kriza od agresije do danas. Dok se ne nazire rješenje za novonastalu situaciju, svjedočimo i postepenom razjedinjenju vlasti i opozicije u RS-u. Sve oči uprte su u Dodika, HDZ i SDA. Rješenje od njih, pored ostalih, očekuje i opozicija u RS-u. A vidjet ćemo hoće li do potpunog raskola između opozicije i vlasti u RS-u doći kada za oktobarski rad, tačnije nerad, ostanu nenagrađeni. 23. sjednica predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine održana je bez prisustva političara iz RS-a. Dok je sjednica trajala, zastupnici stranaka iz RS-a sjedili su u kancelariji i bojkotovali. Kao što je već poznato, političari iz RS-a bojkotuju i blokiraju rad državnih institucija od kada je Incko nametnuo zakon o negiranju genocida. Na dnevnom redu između ostalog bilo je i usvajanje prijedloga zakona o budžetu institucija Bosne i Hercegovine. Postojala je opća, ali ne i entitetska većina, pa je tako ovaj prijedlog otišao na kolegiji. Ako se i tada nastavi bojkot političara iz RS-a, finansiranje državnih institucija ponovo neće biti usvojeno. Ovako su neusvajanje budžeta, sjednicu i bojkot sjednice komentarisali oni koji sjednici nisu prisustvovali. Čekamo vlast, znači i Dodika, i Izetbegovića i ostale da nađu izlaz iz ove situacije i mi ih čekamo. Vidimo da je prošlo više od 2 mjeseca, oni nisu čini, bar se nama čini, uvjereni smo u to, povukli ni jedan potez koji bi išao ka izlazu iz ove situacije. Da nama, kao opoziciji, stoji na raspolaganju da se pridržavamo zaključaka Narodne skupštine, ali upiremo prstom u poziciju i kažemo vi ste dužni da nam ponudite odgovarajuća rješenja kako da iziđemo iz ove krize, uključujući i radi ovih 7000 porodica koji rade u institucijama Bosne i Hercegovine i koji čekaju svoju platu. Danas smo vidjeli koliko je zaista bila štetna Inckova odluka nametati zakon osjetljivog sadržaja i mi se pridržavamo onoga što je odluka u Narodnoj skupštini Republike Srpske. 3 dominantno političke partije koje imaju apsolutnu vlast su SNSD, SDA i HDZ i kontrolišu sve procese u ovoj zemlji. Izađite, dajte nam rješenje. Spremni smo da i mi damo svoj doprinos ako postoji politička volja. Sve dok pojedinci iz vlasti likuju, aplaudiraju nametnutim zakonima i na taj način ne poštuju ni ovaj dom, ni narode u BiH, ja ne vidim smisao da učestvujem na takvim sjednicama gdje se ne poštuje ova institucija. Pa to je predstava za javnost gospodina Zvizdića koji je izgubio politički legitimitet pošto više nije u SDA, pa traži svjetla medija i ostali bošnjački i hrvatski političara. Šta oni mogu s tim sjednicom? Bolje da su rekli ajmo ljudi da se dogovorimo, ajde nađemo rješenje, ajmo naći da BiH bude funkcionalna zemlja, a ne što prave gore lakrdiju. Pravo pitanje jeste zašto smo mi danas u septembru mjesecu bez budžeta i vi bi trebali na to odgovor da insistirate kod SNSD-a, HDZ-a i SDA, isključivo vladajućoj trojici u interesu da ova kriza traje sve do izbora 2022. godine. Ne dozvoljavamo da budemo diskriminisani i da ovdje ponovo zaživi pravilo da zakone donose pojedinci na sultanski način, a ne onako kako su propisale sve evropske, da kažemo, institucije, da ih donose nadležni organi, a to su parlamentni. Ovako su na pauzi govorili oni koji su sjednici prisustvovali. Ja prije svega koristim ovu priliku da uvažene kolege i kolegice pozovem da se vrate svojim obavezama, onako kako to predviđa i poslovnik predstavničkog doma. Koliko sam vidio danas, nitko nema nikakvog rješenja. Svak bi nekako volio da kaže da je neko drugi kriv. A zapravo, jednostavno ne funkcioniramo. Znači, ne funkcioniramo što nije u redu.
Što nije u redu, imamo posla. Nema smisla dalje raditi ako u perspektivi znamo da se nešto ne može završiti. Netko svjesno gura rješenja, pitanja, zakone, bilo šta, a zna unaprijed da to neće biti. A s namjerom da optuži drugog da je kriv za neko stanje u državi. Takav slučaj nije za institucije na nivou Bosne i Hercegovine, iako sam ja sasvim siguran da će odluka o privremenom finansiranju za zadnji kvartal ove godine biti usvojena, jer ljudi koji rade kao državni službenici i namještenici, oni nisu krivi za situaciju u kojoj se nalazimo, oni redovno obavljaju svoj posao i oni za svoj posao moraju biti plaćeni. Podsjećamo, za 10 dana ističe važeća odluka o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine. Nakon 1. oktobra nijedna novčana obaveza ne može biti isplaćena iz državnog budžeta. To znači da od oktobra nema ni plata za oko 20.000 zaposlenih u državnim institucijama Bosne i Hercegovine. Nije problem što platu neće primiti političari iz RS-a koji na posao ne dolaze i koji svoje obaveze bojkotuju, već je problem što od takvih zavisi plata svih ostalih koji rade u državnim institucijama. Ranije je Dodik najavio da je RS pripremio novčana sredstva za plate Srbima koji rade u zajedničkim institucijama. Mi imamo taj novac i mi ćemo taj novac imamo do nove godine da plaćamo, iduće godine ćemo to predvidjeti budžetom. Denis Zvizdić, ali i Mirko Šarović smatraju da realizacija Dodikove ideje nije moguća. Odreći se novca iz zajedničke institucija, tražiti neki drugi novac, kako regulisati pitanja doprinosa i ostalo, to niko ne zna. Tu je mnogo zakonskih prepreka i ustavnih prepreka. Naravno da to nije moguće, to se sasvim sigurno neće desiti, zato što bi bilo u potpunoj suprotnosti sa svim važećim zakonima, a svi moramo poštovati Ustav Bosne i Hercegovine. Ostalo je nejasno da li će biti usvojen budžet, odluka o privremenom finansiranju ili će doći do zaključavanja državne kase. Jedno je sigurno, sve dok bojkot političara iz RS-a traje, u blokadi će nam biti i država i državna kasa. Zbog blokada koje dolaze iz RS-a najviše bi mogli ispaštati pošteni građani koji žive od danas do sutra. Državni službenici, ukoliko bojkot ne prestane, neće dobiti plaće, bez obzira na to ko se kako zove. Zbog toga su državni službenici protestovali ispred parlamenta Bosne i Hercegovine. Osnovni problem zbog čega mi protestujemo je problem nepotpisivanja kolektivnog ugovora. Nikakve mi komunikacije nemamo sa našim poslodavcem. Mi smo jedina država u Evropi koja nema potpisan kolektivni ugovor sa uposlenim državnim službenicima i zaposlenicima. Naši vlastodržci su potpisali kolektivne ugovore sa entitetima, ali sa nama ništa. Zašto? Pa zato što onda dolaze u priliku da mogu da rade šta im naumpadne. Da mi imamo kolektivni ugovor, ne bi se pričalo o budžetu. Oni bi znali da im je obaveza da u svoj budžet ne bi bilo ovog protesta, ne bi bilo ništa. Ali, pošto se oni pitaju i pošto oni vladaju, oni mogu izgleda kako hoće i, nažalost, situacija u državi je takva da rade šta hoće, a da niko ni za šta ne odgovara. Mi u državnim institucijama 10 godina nemamo povećanja plate, nikako. Mi u 5 maraka primamo 10 godina platu. Sad se je napravila razlika, u ovih 10 godina entiteti imaju 20-30% veće plate nego mi u državnim institucijama. To nema nigdje na svijetu. Vjerujte, za takav nivo znanja koji je potreban da bi se obavljao ovaj posao, naše plate su stvarno minimalne. Ne možemo pregovarati, ne možemo dogovarati, niko nas ne prima, niko nas ne sluša. Ovo sad što smo ovdje izašli je jedini način da poslodavac shvati da mi postojimo. Jer imamo utisak da niko ne zna da mi ovdje radimo i koliko nas ima, a ima nas poprilično. Nemoguće živjeti sa 475 maraka. Petoročlana porodica, znači gdje samo suprug i ja radimo. Sramota. Sramota. Jesu li plati? Dala bi ja njima moju platu, pa da vide kako da on žive s tim. U utorak 21. septembra u Njujorku će biti upriličeno otvorenje 76. sjednice Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, a tamo su otputovali i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić,
te Zoran Milanović, predsjednik Hrvatske. Milanović je u New York otišao da bi, kako je najavio, govorio o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, dok je na agendi hrvatskog člana BiH predsjedništva razgovor o izmjenama izbornog zakona, političke blokade i bojkot političara iz RS-a koji je uslijedio nakon Inckove odluke. No, na Komšićev odlazak reagovao je ko drugi nego Dodik. On ističe da Komšićev odlazak na Generalnu skupštinu UN-a nije usaglašen na posljednjoj sjednici predsjedništva, te da je svojim odlaskom Komšić prekršio odredbe Ustava. Dodik je to ranije pisao i generalnom sekretaru UN-a, a danas je zaprijetio da će Guterres zabiti još jedan ekser u mrtvački kovčeg Bosne i Hercegovine ukoliko Komšiću dozvoli obraćanje i tako izignoriše Ustav i procedure Bosne i Hercegovine. Imamo situaciju da je gospodin Komšić samovoljno, privatno otišao u New York. A o tome najbolje govori ako je, recimo, odluka predsjedništva Bosne i Hercegovine da neko ide, onda troškove snosi predsjedništvo. Ako ide samo jedan član predsjedništva, onda troškove snosi kabinet toga člana. Tako da sve troškove oko njegovog odlaska u New York snosi njegov kabinet, a ne predsjedništvo, što dokazuje upravo moju tvrdnju da nije bilo odluke predsjedništva i da on nije mogao da ode i da ovo čista zloupotreba, ovo čista laž, ono što on pokušava da izvede i da blefira kao neki predstavnik Bosne i Hercegovine, govori dramatično o stanju u Bosni i Hercegovini, o stanju u predsjedništvu i najvišim institucijama Bosne i Hercegovine. Iz toga odbacujem bilo kakvu mogućnost da on to predstavlja legitimno i legalno, da predstavlja Bosnu i Hercegovini. Dok se država trese od blokada i prijetnji iz RS-a, trese se i od poteza RS-a s onu stranu Drine. Edin u Vranju, koji je prije 10 dana uhapšen na graničnom prelazu Uvac, Viši sud u Beogradu, tačnije Odjeljenje za ratne zločine, odbio je žalbu za puštanje na slobodu, nazvavši je neosnovanom. Vranje po ovoj odluci ostaje u jednomjesečnom pritvoru, no njegov advokat Boris Zorko ističe je da se stvar još uvijek može razriješiti. Ključna stvar je protokol koji je potpisan između državnih tužilaštava Bosne i Hercegovine i Srbije, ističe Zorko. Podsjećamo, Vranj se sumnjiči za ratne zločine počinjene na području Goražda, tačnije za zlostavljanje ratnih zarobljenika bez obzira na to što je 2018. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine po prijavi protiv Vranja nakon analize dokaza donijelo naredbu o neprovođenju istrage. Rane ratne prošlosti koje još nikada nisu zacijelile se ovakvim potezima Srbije još više otvaraju. Rana koja nikada neće ni zacijeliti je Srebrenica. Danas se obilježila 18. godišnjica od zvaničnog otvaranja memorijalnog centra u Potočarima. U prostoru bivše fabrike akumulatora otvorena je izložba pod nazivom Koracima onih koji nisu prešli, a ona je rezultat dvogodišnjeg rada memorijalnog centra na prikupljanju ličnih predmeta žrtava i svjedoka genocida na trasi Marša smrti. Podsjećamo, 2003. su u memorijalnom centru održane prve tri dženaze i obavljen je ukop 969 žrtava. Do danas su svoj smiraj u Potočarima pronašle 6672 žrtve, čiji su posmrtni ostaci pronađeni na 150 lokacija, od kojih je 77 masovnih grobnica. Vlasti Kosova su saopćile da su počele provoditi akciju usmjerenu na provedbu sporazuma o slobodnom kretanju, odnosno pitanje registarskih oznaka vozila. Od jutros policija Kosova na graničnim prelazima Jarinje i Brnjak oduzimaju tablice vozila sa oznakama sa sjevera Kosova, dok vozila koja imaju tablice sa oznakama iz centralne Srbije moraju uzimati probne oznake i plaćati osiguranje. Vlasti u Prištini su prethodno obavijestile srbijansku policiju, a Srbi s Kosova kažu da im se na ovaj način krše i ugrožavaju prava na slobodu kretanja i govora. Oko 20 vozila specijalne jedinice ROSU, od čega više od 10 blindiranih, raspoređeno je na dva administrativna prijelaze na sjeveru Kosova, Jarinje i Brnjak.
Prema naređenju, policija sa Kosova oduzima tablice vozilima sa oznakama sjevera Kosova, dok vozila koja imaju tablice sa oznakama iz centralne Srbije moraju da uzimaju probne oznake i plaćaju osiguranje, a o čemu su vlasti u Prištini prethodno obavijestile srbijansku policiju. S tim u vezi, Srbi sa sjevera Kosova su blokirali put ka Jarinju, kazavši da su došli mirno izraziti svoje nezadovoljstvo, te da su specijalne jedinice prve blokirale put i sa dugim cijevima plaše građane duž čitavog puta prema Mitrovici. Predsjednik srpske liste Goran Rakić zatražio je reakciju Aleksandra Vučića i Evropske unije. Ono što želim da kažem, to je da je narod vrlo uznemiren i ne uznemiren, već uplašen za svoju bezbednost, pre svega za svoj ekonomski opstanak, uplašen za svoju decu, za svoje porodice. Čujemo informacije da ovo nije upereno protiv srpskog naroda. U našem narodu bi se to reklo, nije šija nego vrat. Kao što možete vidjeti, ovi ljudi ovdje ne voze borbena vozila, ne voze oklopna vozila, voze svoja lična vozila, voze vozila kojima izdržavaju porodice, komunalna vozila, vozila kojim prehranjuju svoju decu. Dakle, ovo je direktno upereno protiv srpskog naroda. Poruku koju imam odavde s ovog mjesta da prenesem svima, to je da je briselski sporazum veoma jasan i da briselski sporazum nije švedski sto, da može jedna strana da ga upotrebljava i da uzima kao sa švedskog stola samo onu hranu koja mu se sviđa. Dakle, pozivam sve i okupljene ovdje na razum, pozivam ih na mir, da ne nasjedaju na provokacije, pozivam Prištinu da ne naseda na provokacije ili izazovu provokacije, a također pozivam i Beograd, pozivam državu Srbiju, pozivam predsjednika Vučića da nam pomogne. Mi jesmo sami sad u ovome trenutno, ali sam uveren da će predsjednik Vučić naći rješenje i pomoći našem narodu. Premijer Kosova Albin Kurti rekao je da uspostavljanje reciprociteta za postavljanje privremenih kosovskih tablica za automobile sa srpskim registarskim oznakama nije želja Kosova, već nametanje Srbije, podsjećajući da Srbija 10 godina naplaćuje slične tablice stanovnicima Kosova. Ministar unutrašnjih poslova Dželal Švecla podsjetio je da su akcije usmjerene na provedbu sporazuma o slobodnom kretanju, odnosno pitanje registarskih oznaka vozila. Ovom prilikom Ministarstvo unutarnjih poslova, kako bi omogućilo slobodno kretanje građana i nakon isteka ugovora od 14. septembra 2014. godine, donijelo je rješenje kojim se uređuje i obvezuje davanje privremenih registarskih oznaka za sva vozila s registarskim oznakama Srbije, koja ulaze na teritoriju Republike Kosovo na svim graničnim prelazima. Potpredsjednik srpske liste Igor Simić poručio je kako je ovo brutalno kršenje briselskog sporazuma. Međutim, kako navodi, nada se da će uspjeti pronaći političko rješenje. Portparol Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Peter Stano izjavio je da Evropska unija pomno prati situaciju i pozvao obje strane da smanje tenzije. Pozivamo obje strane da se suzdrže od jednostranih akcija i da spuste tenzije. Također pozivamo obje strane da se svim pitanjima bave kroz dijalog u Briselu i da ga koriste kao platformu za rješavanje svih otvorenih pitanja koje imaju međusobno, uključujući i slobodu kretanja i tablice. Aleksandar Vučić zakazao je za utorak u 10 sati hitnu sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost, a glavna tema sjednice bit će dešavanje na Kosovu. Na već nestabilnom Zapadnom Balkanu otvorilo se još jedno žarište. Politika kolo vodi, a građani ispaštaju. Slijedi pregled i ostalih vijesti koje su obilježile prvi dan radne sedmice. Željko Komšić poručio da Dodik mora shvatiti da on nije neophodan da bi zemlja funkcionisala i da će biti Bosne i Hercegovine i sa njim, a pogotovo bez njega. Delegacija Europske unije i OSCE-a saopštili da hitno treba pokrenuti istragu zbog audio snimka Mehmeda Gičtadić. Bilo kakvi navodi o zloupotrebi ovlasti trebaju odmah biti istraženi od strane nadležnih tijela. Niko ne smije biti iznad zakona, bez obzira na poziciju koju obnaša, ističu iz delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini. Predsjednik VSTV-a Halil Lagumdžija poručio da će VSTV preslušati snimak Tadić i Mehmedagić, te će, kako navodi, u narednih nekoliko dana donijeti svoj stav o tome. Selmo Cikotić izjavio da ne vjeruje da će Schmidt dati podršku za izborni zakon u mjeri u kojoj to HDZ želi. Ističe da očekuje da će Njemačka dati doprinos jednoj stabilizaciji stanja i napretku ekonomije i rješavanju otvorenih političkih pitanja Bosne i Hercegovine.
Bosansko-hercegovački režiser Dino Mustafić izjavio da je SDA nesposobna i nekompetentna, te da je dovela Bosnu i Hercegovinu u izuzetno tešku situaciju opstojnosti. Draško Stanivuković izjavio da će podnijeti krivičnu prijavu protiv Željke Cvijanović zbog govora mržnje. Zoran Milanović izjavio da se ljudi u regiji ponašaju kao da rata nije bilo i kao da nisu naučili lekciju. Aleksandar Vučić se sastao sa glavnim tužiocem mehanizma za međunarodne krivične sudove, Seržom Bramercom i Miroslavom Lajčakom. Teme razgovora bile mogućnosti za unapređenje regionalne saradnje kada je riječ o optužnicama za ratne zločine, te teška kriza na Kosovu. Milo Đukanović izjavio da se Moskva i Ruska crkva miješaju u pitanje Crne Gore. Mitropolit Ilarion Alfejev je cinično komentarisao nedavne događaje nasilnog ustoličavanja mitropolita na Cetinju, čime je dodatno potvrdio otvoreno priznanje Lavrova da Ruska crkva služi državnim interesima Rusije, poručio Đukanović. Nakon duge i teške bolesti u 68. godini života preminula Marina Tucaković, jedna od najpoznatijih tekstopisaca na Balkanu. Održana posljednja TV debata uoči izbora u Njemačkoj. Olaf Scholz odnio pobjedu sa 42% osvojenih glasova. Stranka Vladimira Putina Jedinstvena Rusija osvojila 49,42% glasova na parlamentarnim izborima nakon prebrojanih 80,1% glasačkih listića. Izlaznost bila manja 50%. U pucnjavi na univerzitetu u ruskom gradu Permu ranjeno je 38 osoba, dok je osmero preminulih. 18-godišnji napadač ubrzo priveden, a prema pisanju ruskih medija kompletan događaj najavio na Facebooku. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini zabilježeno 324 novozaraženih, preminulo 39 osoba. Zabilježena 264 nova slučaja zaraze koronavirusom u Hrvatskoj, preminulo 14 osoba. Preminulo 38 osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji, registrovana 6424 nova slučaja zaraze. Australska savezna država Novi Južni Wales zabilježila najmanji porast novozaraženih u više od 3 sedmice, ublažene epidemiološke mjere. Maestralnim vatrometom sinoć su manjaci obilježili 100. godišnicu fudbalskog kluba Željezničar. Sarajevo je tačno u 21 sat obasjalo 500 vatrometa sa 350 lokacija, a spektakularni doživljaj prenijeli su brojni svjetski mediji. Pogledajte sinoćni vatromet snimljeni iz sjedišta Face televizije. To bi bilo sve od dnevnih događaja koje smo pripremili u Vjesniku. Za kraj Vjesnika donosimo priču koja osvještava. Znate li koja su to vaša ljudska prava? Je li korupcija svakodnevnica sredine iz koje dolazite? Možete li uopće vidjeti evropsku perspektivu od nagomilanih problema u državi?
U svemu tome vi ne živite, vi preživljavate. Ukoliko ne spadate u ovu skupinu, vi ste sretnici, dok vašu sudbinu ne dijele stanovnici Sapne. Sapna je grad udaljen 3 km od granice sa Srbijom, a miljama je daleko od svjetlije budućnosti. Fejs je posjetio Sapnu i mlade koji ovakvo stanje pokušavaju popraviti. Za Fejs Plus intervju govorila je mlada magistrica žurnalistike, kolegica Anisa Mahmutović. Intervju gledate u nastavku, a vama hvala na pažnji. Doviđenja. Veliki pozdrav poštovani gledaoci Face televizije sa korita rijeke Riječice Sapnje iz istoimenog mjesta, općine, grada, iz Sapnje, suncem okupane, gdje ćemo razgovarati sa našom novom sagovornicom, herojkom, super ženom koja svoj život kreira u Sapnji i pokušava da ostane u Bosni i Hercegovini, da ne bude poput svih onih koji odlaze iz Bosne i Hercegovine. Ponovo govorimo o tri teme, uvijek ću vas podsjećati na to: ljudska prava, mito, korupcija i evropske integracije. Naša sagovornica danas, Anisa Mahmutović, kolegica novinarka. Anisa, bolje vas našli ovdje u Sapnji. Pa dobro mi došli ovdje, negdje na granicu, ja mogu slobodno reći, Bosne i Hercegovine. Još malo pa smo tu. Ja. Koliko ima Bosne i Hercegovine ovdje na granici? Koliko ima države? Pa države ima mnogo ako pitate ljude, a ako pitate sistem, onda je nema. Jako je zanimljivo, poštovani gledalci, govoriti o ovim temama u nekim manjim mjestima, što Sapna sigurno jeste prema broju stanovnika i geografski gledano u odnosu na kilometražu, odnosno prostor koji ona zauzima. Kako je ovdje, šta vama znači ljudska prava ovdje u Sapni? Kako jednostavno se boriti za svoja ljudska prava? Ima li ih ovdje? Poštuju li se? To ti je jako teško pitanje u jednoj maloj sredini, zato što ja ponekad imam osjećaj da ljudi u malim sredinama žive kulturu straha i da oni ne znaju šta su njihova ljudska prava. Osnovna ljudska prava, da je njima ljudsko pravo sve ono što im omogući institucija, a sve ono što im zabrani institucija, to je kao, jeli, tako je, slovo zakona. Osnovno ljudsko pravo jeste da se poštuju radnička prava. Ja teško da ovdje u malim sredinama mogu vidjeti da se to poštuje, zato što je siva ekonomija legalizovana. I negdje institucije možemo vidjeti u toj priči, jer nemoguće je da... Ja znam da ste vi zaposleni i znam gdje radite, kad radite, ali još uvijek vam ovjeravam karton za nezaposlena lica. Tako da, eto, meni je to uvijek negdje podstrek kako funkcionišu institucije i privatni sektor. Što se tiče nekih ljudskih prava, ostvarivanja posla, ne znam, nije zdravstvene zaštite, ajde, zdravstvena zaštita manje više tu i funkcionira. Dok kad je u pitanju, recimo, ostvarivanje prava na posao, to se već unaprijed zna. Kako građani posmatraju? Pretpostavljam da je ovdje isto pravilo. Moraš biti podoban, a ne sposoban. Postoji li taj bunt građana? Postoji li ta svijest da nešto nije u redu, da se nešto mora mijenjati? Kod starijih generacija, odnosno generacija naših roditelja, ne postoji. Upravo su oni dio te kulture straha koji su naučili da šute i da trpe, dok recimo, često razgovaram sa mladim ljudima svoje generacije, kod njih postoji već taj bunt, otpor prema tom sistemu. Kad ga dotakne, vidiš da je spreman da ide protiv toga, da se bori za neka osnovna svoja prava i vidiš da on zna da je to. Ono što ja moram da pohvalim Sapinje se da odavde dolaze jako talentirana djeca na univerzitetu Tuzli, s obzirom da im je ona najbliži, ali i u Sarajevo, to su visoko obrazovani ljudi. Ja ti mogu nabrojati 6 magistara odavde trenutno iz svoje generacije koji su fantastični studenti bili. Neki od njih radi u privatnom sektoru, neki ne radi nikako na birousu. Dobri su ljudi, ti neki mlađi, ali i oni negdje daju se
sistemu, zato što tako mora, zato što prosto egzistencijalna situacija te tjera, jer nije ovo sredina koja ima razvijenu ekonomiju, nije ovo sredina gdje ćeš pronaći posao u privatluku, nema ga. Ovo je sredina gdje se moraš da boriš za komad hljeba, da li preko poljoprivrede ili moraš da ideš, ukoliko jel nisi podoban. Iza naših leđa je, poštovani gledalci, Riječica Sapna. Topli su dani, malo je presušla. Mi ćemo se sada da pogledamo, da malo prošetamo Sapnom, da vidimo kako izgleda život u Sapnju. Ono što je jako zanimljivo, ako se ne varam prema posljednjem popisu, oko 12.000 stanovnika živi u Sapnju. Koliko je toga mladih ljudi? Koliko budućnosti država Bosne i Hercegovine ima u Sapnju? Mladih ljudi jako malo. Svakim danom ih sve više odlazi i svakim danom mladih ljudi sve manje ovdje. Nema perspektive, nema budućnosti, ne vide da će u skorije vrijeme i biti i zbog toga nigdje odlučuju se jeli za države Evropske unije. Veliki broj ljudi iz Sapne znači odlazi. Tako je, odlazi u potrazi za boljim životom i to je sasvim opravdano negdje. Oni koji odu studirati, oni teško da se vrate ovdje, nemaju se gdje vratiti, nemate gdje raditi, nemate gdje ostvariti svoje osnovno ljudsko pravo da preživite ili ćete biti akademske sirotinje, ja to tako zovem. Sve nas koji smo završili fakultete i čekamo na birovu kad će nam roditelj dati džeparac. Ako ne želite biti dio akademske sirotinje, onda morate otići odavde. Kako se ti osjećaš kada nakon svih tih godina školovanja, nade, želje za nekim napretkom, za boljitkom, za nekom ljepšom, svjetljivom budućnošću, ipak sistem koji postoji ovdje, ali u čitavoj Bosni i Hercegovini, nije to čemu si se nadala, zašto si se školovala, zašto si učila dane, noći provodila u knjigu? Pa mislim da svaki mlad čovjek se osjeća frustrirano, prvenstveno. Frustracija je najbolji opis svega toga, jer ne možete sebi da dozvolite da neko sa diskutabilnom diplomom, a još diskutabilnim intelektom, bude neko koga ćete vi da molite za neko svoje osnovno ljudsko pravo, ili još manje da oni kojima ste dojučer, koji su vam dojučer bili niko i ništa, prosto neki mali sitni klošari, kako ja to zovem, uličari, da oni sad budu ti koji će vama određivati hoćete li dobiti posao, hoćete li proći na tom konkursu. Ja mislim da je to negdje najveća frustracija i najveća greška naših političara, jer ako imaš na jednoj strani obrazovane mlade ljude koji ti mogu dati savjet i kritiku kad nešto nije dobro, zašto ih ne uzmiš? Zašto uzimaš nekoga ko nije sposoban ni za sebe da se izbori? Da je bio sposoban, ne bi mu taj neko pronašao posao. Ja uvijek... To jeste najveći problem. Da. Većina tih vladajućih struktura, ljudi na pozicijama ne žele sposobnije, pametnije, inteligentnije od njih. Žele samo one koji će slušati i biti poslušni, izvršavati naredbe. Postoje li neke investicije, neka ulaganja, postoji li nada za neko bolje sutra Sapne, za omladinu, za sve ljude koji ovdje žive i planiraju ostati u Sapni i Bosni i Hercegovini? Ne postoji investicije. Postojala je ta jedna koja, ne znam kako će se završiti. Opet je to privatluk u pitanju, a što se tiče nekih ozbiljnijih projekata, kada je u pitanju mladi, zapošljavanje, neka njihova budućnost, ovdje to ne postoji. Zaista, mislim, sve je drugo šuplja priča, da budemo realni. Da vidi svoju budućnost moje dijete ovdje, nema šanse. Mislim, gdje, šta, s kim? Prvenstveno, ne bih ja dozvolila da ostane ovdje. Ovo je toksična sredina i nezdrava sredina za razvoj mladog čovjeka, definitivno. Shvataju li to oni koji vladaju, koji upravljaju, pa evo ovdje i Sapnom i Tuzlanskim kantonom, dolaze li u posjeti, vidi li jednostavno kako narod živi? Ne znam da li oni vide i svojih dobrih automobila i udobnih fotelja, da li oni vide kako ljudi žive, ali ono što ti mogu reći jeste da dolaze u posjetu, to je protokolarno kao i svugdje. Ne trude se da nešto poboljšaju za
malog čovjeka. To što vi uradite metar asfalta, ja neću to da jedem, a neću to sutra ni da me prehrani. Treba infrastrukturnih projekata, ja se slažem, ali to ti je opis posla. Prema tome, mislim, mi svi plaćamo porez, u budžet dajemo, to je naš novac i prema tome niko mi ga ne radi. Znači, radimo ga mi. A sve drugo je mrtvo slovo na papiru od tih strategija za mlade, od tih šupljih projekata koji se završe neslavno. Tako da to što oni dolaze ništa ne znači građanima. Poštovani gledalci, mogli ste vidjeti u prethodnim emisijama jednu tematsku emisiju koju smo obradili na temu porodice kao osnovne ćelije društva. Koliko zaista mladi ljudi ovdje se usude, usudit ću se tako da kažem, koliko se oni usude i koliko su spremni na formiranje bračne zajednice, na formiranje porodice. Ima li jednostavno u tom nekom smislu budućnosti, želje, volje mladih ljudi da to radi? E pa to, sad, to je jedan fenomen malih sredina. Ja vjerujem da je tako i u drugim krajevima Bosne i Hercegovine, da mlade djevojke se vrlo rano udaju, možda i prije 20. godine ili oko 20. I mladi momci se također žene, osnivaju porodice. E sad, da li će oni otići, da li će rad na građevini, da li će se baviti poljoprivredom, preživljavaju nekako uglavnom. Sad, ako gledam iz svog ugla, ja ne vidim da ovdje mogu da osnovim porodicu i ne želim da je osnovim. Ja ne želim da moje dijete sutra, da mu fali nešto. A utiče da mu fali. Jer ja ne mogu da obezbijedim sebe, a ne mogu obezbijediti ni nekog drugog. A da riskujem, ne želim, hoće li biti nešto bolje ili neće. Kako objašnjavaš to da zaista ljudi u većim sredinama, u većim gradovima, u centrima Bosne i Hercegovine, sve rijeđe se odlučuju na formiranje porodice, čak bih rekao i da izbjegavaju. Nekada to opravdaju tom ekonomskom situacijom, nesigurnošću, za što imaju i pravo. Ali ipak u ovakvim manjim sredinama ljudi rade totalno suprotno. Žene se, udaju se, vjenčavaju, formiraju porodice, dobijaju djecu, grade tu bolju nadu, bolju perspektivu. Znači daju nešto države, ali od države ne dobijaju ništa. Kulturni pritisak sredine. To znaš, nemoj da ostariš, a da te niko neće bogati. Mislim, ja sa 27 godina sam stara, da se razumijemo. Kulturni pritisak sredine je taj koji presuđuje. Naše majke, naše nane su se udavale u tim godinama, pa to prenose i na kćerke. I ako ne ide dalje da studira, da se obrazuje, da gradi nešto od svog života, prosto će da se uda. Druga tema o kojoj ćemo razgovarati je mito i korupcija. Šta za tebe lično znači mito i korupcija i ima li toga ovdje u Sapri? Je li za vas mito i korupcija ako dođete nekog da zamolite za posao? Ako je to mito i korupcija, onda ga ovdje ima itekako. Ne mogu reći da ima u zdravstvenom sistemu, s obzirom da smo mi mala sredina. Zaista toga nemamo, imamo divne ljekare koji su prvenstveno prijatelji, pa onda ljekari. Ali ako pitate u tim, također u obrazovanju toga nema, ali ako pitate u tom nekom segmentu mita i korupcije, da li toga ima pri zapošljavanju, onda toga definitivno ima. Zna se kako se dobija posao, to su neke javne tajne. Ja nikad ne mogu da shvatim, to sam danas nešto razmišljala dok sam išla s posla. Ne mogu da shvatim neambicioznog tužioca kome su toliko priloga, toliko članaka uradile naše kolege i koji nije uzeo da preispita takve stvari. Možda je ovo najpogodnija sredina da o tome pričamo, jer u razgovoru sa mladim ljudima ukazali su mi na jednu stvar. Ljudi nisu svjesni šta je korupcija. Nisu svjesni svojih prava, nisu svjesni svojih mogućnosti. Zapravo oni to rade iz neznanja, ne zato što žele u cilju da opstanu, u cilju za bolje sutra, ne zato što im je cilj nešto drugo. Oni to rade samo za dobrobit svoje porodice. I ja to negdje razumijem, zaista. Sigurni smo, siguran sam da i ti tako misliš, a i poštovani gledalci da dijele to mišljenje, da bez poštivanja ljudskih prava, bez reformi, bez mita i korupcije neće biti ni kandidatskog statusa nakon toga ulaska u evropsku porodicu. Koliko ljudi u ovoj sredini uopšte razmišljaju o Evropskoj uniji? Šta njima, ima li Evropska unija, ta evropska perspektiva Bosne i Hercegovine,
ikakvo značenje ili perspektivu za njihove živote? Razmišljaju li o tome? Razmišljaju samo kad razmišljaju ovi iza boravišnim gdje mogu dobiti lakše. Ne razmišljaju. Ovdje ljudi razmišljaju o tome kako će da prežive, kako će da obezbijede osnovna egzistencijalna prava sebi, svojoj porodici, a ta neka visoka politika nije zaista ne dadiće i mislim da su po tom pitanju ono totalno pasivni. Smatraju li da će im ulazak u Evropsku uniju poboljšati životne standarde? Ma i ne razmišljaju o tome, bukvalno, a ne da smatraju da imaju neki stav po tom pitanju. Bukvalno, ljudi ne razmišljaju o tome. Zbog čega? Je li to zbog toga što je to možda zaista na dugom štapu, kako kaže se kod nas u Bosni i Hercegovini? Pa vrlo vjerovatno i što je na dugom štapu, a drugo mislim da su toliko razočarani u zemlju i u sve što ih je snašlo u proteklih 25-6 godina, odnosno čitav naš životni vijek, da prosto nemaju više snage da misle kako će sutra nešto biti bolje, gledaju da prežive dan za dan i da na neki način prođu taj svoj životni vijek što lakše. Anisa, ti si kolegica, novinarka koja često piše o, rekao bih, najvažnijim temama za sve naše građane, to su socijalne teme. Kritički razmišljaš o društvu, pa sada uputi neku kritiku onima koji nas vode, ali i neki savjet. Možda je čak to bitnije u čitavom ovom segmentu. Neki savjet, neka poruka svim prije svega mladim ljudima, svim građanima Bosne i Hercegovine, svim narodima, ne volim to tako reći, onim ostalima, svim onima koji žive i koji Bosnu i Hercegovinu smatraju svojom domovinom. Mnogo je toga što bi im trebalo reći, ali ono čime se ja vodim negdje i kad govorim za predstavnike Evropske unije i kad govorim za naše medije, onda uvijek kažem, ako ne želite ostati zbog zemlje, onda ostanite zbog svoje porodice koju ne možete video pozivom ni da zagrlite, niti da pomognete svojim roditeljima, niti ćete tamo negdje biti priznati kao što možete da izborite sebi nešto ovdje. Može, vrlo jednostavno. Reforme moraju krenuti od nas. Neće nama to nikakva Evropska unija u rat. Moraju te reforme krenuti od nas i moramo mi kao društvo početi kritikovati, početi glasno govoriti o svojim problemima, ne čutati, ne reći dobro je, ne trpiti, nije dobro. Viknite, recite, mediji su uvijek tu, pomoći će. Bar jedan, ako neće, 10. Kada je u pitanju politika, ja ne razumijem te ljude. Ne razumijem ih iz razloga, prelaze iz stranke u stranku pa propadaju na izborima. Zašto sebi ne uzmete nekog mladog i pametnog ko vas sutra neće prodat, koji ima morala, koji ima obraza, pa budete sigurni da ćete, da možete s njima nešto da ostvarite. Koji je razlog da sebi uzimate ljude za koje ne znate da li će idući put da budu u vašem odboru ili u nekom drugom, ili će da prodaju mandat ili neće da prodaju mandat. Ta analiza ličnosti koju oni ne rade, meni nikad neće biti jasno. Zašto to sebi dozvoljavaju? Da li je to da imaju poslušne kadrove, da imaju ljude koji će da rade sve ono što oni kažu, ali tako nam nikad neće biti bolje. Da li misle na svoju djecu, na svoju unučad koja neće biti na tim njihovim pozicijama. Trebaju ostati živjeti u sistemu koji su im djedovi stvorili i majke. Kada bi te neko, ne persiramo se poštovani gledaoci, kolege smo, sarađivali smo na nekim zajedničkim projektima, Zbog toga i ne persiramo jedno drugo. Anisa, kada bi te neko pitao šta su prvi koraci za rješenje ovih problema, šta bi ti kazala? Ko prvi mora dići svoj glas? Ko prvi mora krenuti? Razumiju li građani da je u stvari vlast njihovo ogledalo? Ne razumiju. Da razumiju, promijenili bi to za 20 kusur godina. Ko mora da krene? Sudstvo i tužilaštvo. Prvo, policija, sudstvo i tužilaštvo moraju da radi svoj posao. Da vrate ljudima vjeru da su oni zaštitnici njihovih prava, a kad vrati tu vjeru, vjerujte mi, građan će promijeniti svoj stav. Sad sudstvo, tužilaštvo, policija, sve je to u službi sistema koji, ako ga uopće ima. Kad oni počnu da rade svoj posao, građani će vrlo brzo shvatiti da imaju zaštitu i da mogu da postanu i kritični, a da zato neće biti kažnjeni. Slažeš se sa konstatacijom da je temelj svake pravne države u stvari pravosudni sistem? Tako je. Bez njega ništa, ni jedan drugi, ni zakonodavna, ni izvršna vlast, bez sudske vlasti neće moći funkcionisati. Odnosno,
otvaramo prostor za nepoštivanje ljudskih prava, za mito, korupciju i sve te pošasti koje su u BH društvu. Upravo. Sudstvo, tužilaštvo i policija moraju da rade svoj posao da bi ova zemlja opstala prvenstveno, jer nas, ako niko ne uništi, mi ćemo sami sebe uništiti sa ovim sistemom. Onda, kad oni počnu da rade, možda se možemo nadati boljoj budućnosti. Anisa, neka ta poruka bude i za kraj, da se nadamo boljoj budućnosti. Ja ću samo na kraju tebi hvala za ovaj razgovor. Nadam se da će biti još. A samo na kraju jedna poruka našim političarima. Znajte da i ovo država Bosna i Hercegovina, ne samo u nekim velikim glavnim gradovima, velikim sredinama, velikim općinama, ovdje ljudi trebaju da žive, ovdje se moraju poštovati ljudska prava i ovdje čovjek mora da živi dostojan ljudskog života. Taj život zaista ovdje sada, moram nažalost tako reći, ne postoji. Gospodo političari, osvijestite se, pružite ljudima koji žive u ovakvim sredinama priliku da grade svoj život na neki bolji, svjetliji i sigurniji način. Hvala puno Anise na ovom razgovoru. Hvala vama na dolasku i evo nadam se da ćete biti u prilici češće puta da dođete ovdje, jer ovdje ozbiljne medijske ekipe dolaze samo kada dolaze veliki i visoki političari, a sve ostalo teška fajda, čak i evo, jeli, javni servisi dolaze samo tada. Ostalo su ekstremne situacije kada se izvještava. Nekad ja pokušam progurati neku temu odavde, ali želim da vam kažem, ovdje se branila Bosna i Hercegovina 90. godina. Moje naselje je samo 3 km vazdušnom linijom od Srbije, tako da ljudi, ovdje je Bosna i Hercegovina isto koju Sarajevo. Hvala puno, Anisa. Čuli ste evo i Anisinu poruku i nadam se da ćemo u Sapnu na granice Bosne i Hercegovine dolaziti češće radi nekih ljepših i pozitivnijih priča. Hvala vam na pažnji, poštovani gledaoci, i do gledanja.